Infrastrukturni koridor koji treba da poveže državni put od petlje Nova Pazova do petlje Šimanovci predstavljaće obilaznicu oko Vojke i najvažniji saobraćajni i infrastrukturni razvojni pravac opštine. Prvi korak ka realizaciji je izrada plana. Sa Ministarstvom privrede, Republičkom ministarstvom privrede, u saradnji finansiramo 50-50% izradu planske dokumentacije, posle toga ćemo raditi projektnu dokumentaciju i to je ono, kako ste vi rekli, to će biti jedna od najvećih investicija vezano za razvoj, dalji razvoj privrede u Pazovi, a to je spajanje dva autoputa kroz sredinu naše opštine. Izgradnja ove obilaznice povezaće autoput E75 i E70, omogućiti bolju pristupačnost radnim zonama i naseljima i povezivanje svih naselja i radnih zona. To će doprineti izmeštanju saobraćaja iz naselja. Koridor treba da poveže dva autoputa koje prolaze kroz opštinu Stara Pazova, E75 i E70, i četiri industrijske zone koje se nalaze u našoj opštini, centralnu radnu zonu, blok 25 u Novoj Pazovi, multifunkcionalnu radnu zonu i južnu radnu zonu u Krnješevcima. Sva petlje Nova Pazova kod Delezea do petlje u Krnješevcima. To su početak i kraj, da kažem. Znači, prolazi, tangira Novu Pazovu, Vojku i dolazi do Krnješevca. Koridor bi trebalo da bude u dužini približno 15 km. Nacrt plana treba da bude uskoro na javnom uvidu, a zatim slijedi izrada planske dokumentacije.